koliko sada nakon promjene izvršne vlasti i odnosa snaga u parlamentu nova većina ima jasnu i jedinstvenu strategiju, spoljnopolitičku prije svega, imajući jasne razlike unutar ove koalicije. Gospodine Bečić, možda sa vama da krenemo. Zahvaljujem prije svega Vaše ekscelencije, gospodo predsjednici, uvažene kolege, gospodine Kentara, dozvolite na početku da vam uputim zaista čestitke povodom jubilarnog 10. foruma, da izrazim zahvalnost zato što ste ove godine u zaista jednim specifičnim epidemiološkim uslovima uspjeli da ovako po meni u ovim uslovima impozantan način organizujete forum i izrazim zaista i zadovoljstvo što imamo prilike da razmijenimo mišljenje o aktualnim temama, onome šta je bilo, onome što se dešava i onome što nas očekuje u budućnosti. U odnosu na vaše konkretno pitanje, mislim da je najbolji odgovor dao istorijski sporazum o kome je pozitivno i predsjednik države govorio u okviru uvodnog izlaganja na početku samog foruma, jer prethodnih nekoliko mjeseci jesu bile istorijske za Crnu Goru. Imali smo istorijske izbore, prije svega u smislu izlaznosti pod broj 1 na tim izborima, jer 77% građana u ovim epidemiološkim uslovima je odlučilo da izađe i odlučuje o svojoj sudbini, što čini mi se nije viđeno ni u jednoj drugoj zemlji, ajde makar da govorimo o regionu, a Bog mi možemo slobodno napraviti usporedbu i sa Europom. Istorijski je bio rezultat i na tim izborima, jer prvi put u istoriji Crne Gore, u istoriji našeg višepartizma, imali smo smjenu vlasti na izborima. I taj istorijski moment je pratio, čini mi se, odgovoran odnos i lidera tri pobjedničke koalicije koji su postigli sada već, možemo slobodno reći, istorijski sporazum u septembru mjesecu. Tim sporazumom mi smo jasno potvrdili da nemamo namjeru da mijenjamo postojeći spoljnopolitički put Crne Gore, već da imamo jasnu namjeru i opredeljenje, odlučnost i hrabrost da jačamo postojeći i evropski i evroatlantski put Crne Gore. Tako da kao odgovorna vlast ćemo sprovoditi sve međunarodno preuzete obaveze, biti odgovoran, kredibilan i pouzdan partner u okviru NATO alijanse, ali sa druge strane sprovoditi sve obaveze iz evropske agende sa ciljem da ubrzamo evropski put Crne Gore. Pored tog spoljnopolitičkog puta koji nalaže potrebu jačanja i evroatlantskog i evropskog puta, kao što sam rekao, namjeravamo da jačamo i građanski karakter Crne Gore, jer smatramo da na principima pomirenja, istovremene pobjede i nad korupcijom i kriminalom, ali i desničarenjem bilo koje vrste ili sa bilo koje strane, bez politike revanšizma, osveta, lova na vještice, treba da svi zajedno gradimo Crnu Goru kao jednu uspješnu, prije svega procrnogorsku, a onda i prozapadnu, evropsku i evroatlantsku priču. Kada govorimo, jer danas je primjereno nešto više reći i o ulozi Crne Gore u okviru NATO alijanse, mi jesmo mala članica, ali čini mi se veoma značajna članica za NATO alijansu. I ja vidim, ajde iz neka 4 ugla, ulogu Crne Gore u okviru NATO alijanse. Vidim je kroz mehanizme kolektivne bezbjednosti i odbrane, jer ne trebamo zaboraviti da je ulaskom Crne Gore u NATO savez, ajde da kažem NATO alijansa, zaokružila kontrolu obale od Sirije do Portugalije. Također, kada govorimo o NATO alijansi, pored kontrole obale koju sada imamo, a što je veoma značajno za bezbjednost svih članica NATO alijanse, nije zanemarljivi aspekt i veoma značajan u bezbjednostnom okviru NATO saveza, jeste i osiguravanje samog vazdušnog prostora i tu imamo jedan novi moment od 2018. godine uz pomoć, kažem, italijanske i grčke avijacije. Također, značajna uloga Crne Gore u prethodnom periodu, bit će u budućem periodu, je učešće u mirovnim misijama. Mislim da imamo sigurno 1/4 crnogorske vojske koja je do ovog trenutka imala mogućnost da učestvuje u mirovnim misijama. Svakako da je najobimnija i da kažem sa najdužim vijekom trajanja jeste angažman crnogorske vojske u okviru ISAF misije u Afganistanu, ali od 2018. godine imamo učešće i u okviru KFOR-ove misije na Kosovu. Također, Crna Gora se, čini mi se, ističe i značajan i taj aspekt i ta uloga Crne Gore u promociji politike otvorenih vrata. Znači, Crna Gora imala
tu privilegiju da predsjedava, čini mi se, Američko-Jadranskom poveljom kao značajnim instrumentom regionalne saradnje, ali i motivacije i podsticaja upravo u trenucima kada je upućen poziv Makedoniji, koja je kasnije postala članica NATO saveza. I u konačnom, naravno, Crna Gora se trudila, trudi se i trudit će se u narednom periodu da ispunjava i finansijske obaveze po osnovu članstva u NATO savezu. Sada je to, čini mi se, u ovoj godini negdje na nivou 1,74% od budžetskih izdvajanja u odnosu na odbranu, sa tendencijom do 2024. godine bude 2%. Tako da, kada govorimo, i sada ponovo podsjećam na sporazum o očekivanjima i stremljenjima nove vlasti, tu nema bilo kakvih dilema i mislim da je i taj sporazum najbolji odgovor na sve strepnje, strahove, insinuacije, kako god ih neko predstavljao ili doživljavao. I pored, naravno, evroatlantskog puta, dužnost je, naravno, podsjetiti na svakom mjestu i na svakom koraku stremljenje ka evropskom putu i svemu onome što su evropske obaveze. U Crnoj Gori postoji konsenzus oko evropskog puta. Imamo ohrabrujuće poruke, makar u ovim posljednjim razgovorima koje smo vodili ovih dana sa visokim predstavnikom Evropske unije za bezbjednost i spoljnu politiku, sa evropskim komesarom, sa predsjedavajućim POSPA i zaista sve to što smo imali prilike da čujemo uz investiciono-ekonomski plan za Zapadni Balkan, čini mi se uz svu onu, naravno, zadršku koja postoji zbog potrebe konsolidacije odnosa unutar same Evropske unije, ali šalju jednu ohrabrujuću poruku da politika proširenja jeste u vrhu prioriteta Evropske unije. Tako da, eto, da ne bih dužio, ima još pitanja, bit će još prostora i vremena, ali želio bih negdje na taj način da rezimiram ono što su naša opredeljenja i naša potreba da jačamo taj evropski, evroatlantski put i da doprinesemo onome što je regionalna saradnja, jer jedan sam od onih koji smatra da je pomirenje regiona i nešto što je preduslov za bržu integraciju Zapadnog Balkana u Evropsku uniju, a smatram da taj put definitivno nema alternativu. Zahvaljujem, gospodine Bečiću, više puta ste pomenuli taj sporazum kao prvi početni korak. Gospodine Abazović, taj sporazum je dobar osnov, dobra prilika za početak. Šta dalje? Kuda dalje? Kako ćete u praksi dokazati da stvarno mislite ono što govorite? Dobro, u početku i ja želim da se pridružim čestitkama vama na organizaciji, na jubileju i uvijek su skupovi TUBS-a bili fantastični i vi ste i u ovim najtežim uslovima pokazali da možete da budete bolji od drugih. Pozdravljam sve učesnike, od predsjednika države, cijenjenih ekscelencija, predstavnika medija, nevladinih organizacija, naših prijatelja. Ali dozvolite prije nego što konkretno odgovorim, da bi dao malo i na dinamici razgovoru, prije nego što odgovorim na vaše postavljeno pitanje, da konstatujem da valjda baštinimo te demokratske vrijednosti i bez obzira što smo bili u opoziciji trebali smo imati priliku da pričamo. To je jedno. Pogotovo što iz pozicije opozicije, govorim i u svoje lično ime, a vjerujem u ime i drugih kolega, mi nikada nijesmo mijenjali vrijednosti. Vlast je prolazna, a vrijednosti bi valjda trebalo da budu trajne. Ako se borimo za demokratske vrijednosti, onda se borimo sa svih pozicija za te vrijednosti, nezavisno da li to predstavlja obavljanje neke značajne funkcije, državne funkcije, ili to predstavlja neki privatni angažman u bilo kojem svijetu. Dakle, to je jedna stvar. A ono što želim da konstatujem i vezano za sporazum jeste sljedeće. Crna Gora je 30. avgusta zapravo potvrdila svoje članstvo u NATO. Kako? Mi smo bili jedina zemlja članica koja nikada nije promijenila vlast. Ako tvrdimo da je NATO skup najdemokratskijih država svijeta, onda je logično, a i sve te države, njih 29 prije, Makedonija je došla posle nas, ali tamo je bilo promjena, onda je logično da i ova država, pod znacima navoda, ne bude crna ovca u tome, nego da također dostigne sve standarde kao i ostale članice, naravno uz brojne izazove koji će stojati na našem putu. Jeste, mnogo puta je bilo rečeno, potpisali ste sporazum i sada kako ga implementirati? Implementirati ga na način što svi mi koji smo potpisali, ovdje smo ja i kolega Bečić, nedostaje premijer na panelu, treba da se držimo, treba... To je pitanje za vas, nije pitanje za mene. Mi smo mu poslali uredno poziv to je pitanje da ovdje bude ovdje upravo sa vama. A ne želeći da ga branim, ali želeći da
ustvrdim uz dozu da me neko ne shvati arogantno, ovdje je prisutna vlada Crne Gore. Bila je prisutna i na svečanom otvaranju i to u zavidnom broju ministarstava, tako da mislim da taj dio nije apsolutno nedostajao. Ono što mi treba da uradimo jeste da stanemo iza svojih potpisa, iza svojih datih riječi i sve ono što se dešavalo od 30. avgusta do danas samo je potvrda naše politike. Premijer Zdravko Krivokapić će naredni utorak sresti generalnog sekretara NATO u Briselu i na taj način još jednom potvrditi jasnu i nedvosmislenu spoljno-političku orijentaciju Crne Gore. Ja smatram da mi treba da budemo dio NATO-a ne zbog NATO-a, nego zbog nas samih. Uvijek sam smatrao da je to nešto što treba objasniti građanima koji možda sa pravom ili ne imaju neki animozitet prema toj organizaciji. Dakle, mi smo mala država, mi smo država od 600.000 stanovnika koja se nalazi sticajem okolnosti na jednom geografskom prostoru koji nije baš karakterističan za neku dugu demokratsku tradiciju, koga prate brojne turbulencije istorijske, koji ima višak istorije, a manjak želje za vizionarskim pogledima ka budućnosti. I Crna Gora, ukoliko se tako bude ponašala, ona zaista ima enormnu šansu da uspije, možda i u odnosu mnogo više nego zemlje regiona. Mi mislimo da mi kao mala zajednica ne treba da dijelimo lekcije svjetskog mira, ali da treba da dijelimo vrijednosti svjetskog mira. Da treba da budemo zajednica koja je sigurna i za građane koji ovdje žive i za građane koji ovu zemlju posjećuju i posjećivaće u narednom periodu, nadam se sve više i više. Tako da, šta sa sporazumom, da završim, sporazum treba ispoštovati do kraja i mi stojimo kao političari, sticajem okolnosti kao nova vlast, zaista hrabro i složno iza toga. Nikakve poremećaje ne treba da očekujemo u narednom periodu. Mi smo uspjeli u vrlo kratkom periodu da dobijemo značajnu međunarodnu podršku, iako se to nije činilo tako 30. avgusta. Nisam čuo ni jednu relevantnu adresu, bilo da se radi o članici NATO-a ili članici ne NATO-a, odnosno da nije članica NATO-a, koja je uputila bilo kakvu poruku koja je, da tako kažem, omela taj trasirani put Crne Gore. I to je zaista jedan veliki kapital. Bilo je mnogo sumnji, ne prema svim opozicionim partijama, prema ovoj koju ja predstavljam, apsolutno nije bilo nikakve sumnje, ali prema drugima, da možda to neće moći tek tako da se izvede. I imali bolje poruke građanima nego da može tako da se izvede. Na miran, dostojanstven način, da promovišemo nova lica, da dajemo šansu novim ljudima, da se oni pokažu ili da budu uspješni ili manje uspješni, ali u svakom slučaju da ne mislimo da bilo ko ovdje ima monopol nad bilo čime. To će da poveća transparentnost, transparentnost će da poveća osjećaj odgovornosti, a osjećaj odgovornosti će da poveća demokratski kapacitet ove zemlje. I svaki naredni put kad bude bilo kakva politička promjena, a bit će, naravno da će biti, niko ne očekuje da nova vlast ostane 30 godina. To će svaki put da se desi mnogo jednostavnije, sa mnogo manje tenzija i sa mnogo manje nekim osjećajem, da tako kažem, da je neko pobjeđen, a neko poražen. I ja mislim da smo mi kao društvo položili jedan ispit za koji, to je moj lični stav, ni ja nisam vjerovao da možemo. Na ovakav način. I apelujem na sve da zaista, ukoliko želimo da budemo dio demokratskog svijeta i ukoliko smo deklarativno, programski i onim što su potpisana dokumenta, članstvom to učinjeli, da zaista taj neki zapadni koncept prihvatimo u našem ponašanju, u našem javnom angažmanu i u našem javnom diskursu. Ukoliko to budemo uradili, onda će doći period kada nam ovakvi sporazumi gdje ćemo morati, što bi se reklo, da pečatiramo neke stvari, više neće biti potrebni, zato što ljudi neće imati nikakve dileme da se ta trasa ni na koji način neće poremetiti. Ali govorite o vrijednosti. Govorite, URA se uvijek zalagala za NATO. I to ste pominjali prije izbora i nakon izbora. Čini mi se negdje da se zaboravlja onaj moment kada ste bojkotovali onu ključnu sjednicu i kada niste ušli u parlament tog dana da dignete ruku za glas i date glas za NATO i prepoznate to kao
nacionalni interes ove države, a ne kao neke političke razmirice ili ne znam što. Da li biste danas iz ovog ugla kad gledate uradili opet istu stvar? Ne da se sjećam, nego se odlično sjećam. Zašto tada niste ušli u parlament zato, i to prepoznali kao nacionalni interes države? Zato što ne može NATO, niti Evropska unija, niti bilo ko drugi da bude paravan za naše nedemokratske procese. Zato što je to u suprotnosti sa vrijednostima o kojima vi pričate. SDP je tada otprilike iste teze zagovarao, ali je ušao u parlament i glasao i rekao sve što ima i izašao iz parlamenta. Isto sam rekao, uz dužno poštovanje, tu je bivši i počasni predsjednik SDP-a i moj prijatelj, rekao sam da me to od SDP-a zaista ne iznenađuje. Pa nikad me nije iznenadilo nešto što je možda nije u potpunosti u skladu sa mojim principima. Dakle, jednostavno mi smo različite političke grupacije, ovdje nema ljutnje, ali da li vi mislite da mi možemo da kažemo da je demokratski da donesemo odluku u Skupštini, a da su onda sve ostale odluke koje donosimo nedemokratske, a da je odluka za NATO demokratska? Da li je to koncept koji vi mislite da je blizak i da li mislite da je blisko? Da li mislite da je blisko i da je logično ovo što sam vam malo prije rekao? Pitanje i za gospodina Bečića i za vas. Da li smatrate da bi to upravo o čemu vi govorite ubrzalo kompletno ove procese i dovelo do ovog stanja mnogo ranije nego što je to 30. avgust 20. godine? Da se tada jednostavno i vi i bilo ko drugi odnijelo prema tom pitanju kao nešto što je prepoznao da će NATO u stvari ubrzati taj proces i dovesti do svega ovoga što imamo danas. Gospodine Kentar, sada kada bi pravio analizu svega onoga što je prošlost, došli bi do izjava od ključnih članica NATO saveza koje su adresirane ka Crnoj Gori, tipa endemska korupcija, opšte demokratsko nazadovanje, ali ja nisam ni danas ovdje da bi pričao o prošlosti. Ja sam ovdje da bi pričali, da bi se dogovarali oko onoga što je budućnost. Jer oko prošlosti smo se ispričali. Hajde da vidimo šta treba da radimo u narednom periodu. Pitali ste za sporazum. Jasno smo vam odgovorili. Onda je dodatno pitanje bilo, a koja je garancija? Garancija su ova dva čovjeka koja sjede ovdje, jer bez glasova poslanika, dvije partije koje nas dvojica predstavljamo, a recite mi kako se može bilo šta promijeniti u odnosu na ono što smo mi garantovali tim sporazumom. Naravno da ne može i da se neće promijeniti. Mi smo ljudi koji držimo riječ, koji gledamo naprijed i zato sam rekao da je taj sporazum istorijski i da je taj sporazum potvrda magistralnih pravaca odnosno puta kojim treba da ide Crna Gora u narednom periodu. A to je evropski i evroatlantski put, jačanje, ubrzanje, sprovođenje reformi, da bi dostigli zaista one istinske vrijednosti u potpunosti kojima težimo. Politika pomirenja u regionu, pominjem je ponovo, ne slučajno, i kao treći značajan aspekt jeste unutrašnja politika, koja treba da počiva na koheziji, sintezi, izdizanju iznad podjela, borbi protiv, kao što sam rekao, kriminala i korupcije, ali i desničarenja bilo koje vrste i postepenom ekonomskom oporavku. To je naš pravac. Ja mislim da treba da imamo sagovornike i da ćemo imati sagovornike u svim sferama društva, jer ovo su neka pitanja koja su iznad partija, iznad partijskih interesa. Ovdje i partije vlasti i opozicije i svi drugi činioci društva treba da ugrade dio sebe, jer su to tekovine koje će ostati iza nas. Mi smo svi i politički prolazni i ono o čemu je uvaženi potpredsjednik Vlade govorio. Ovaj moment promjena je doveo do toga da će sve buduće promjene vlasti i pregrupisavanja unutar svega onoga što su odnosi vlasti i opozicije ići mnogo lakše, ići mnogo jednostavnije, jer će svi sada shvatiti da nisu vječni, da treba da budemo kooperativni, da treba da budemo konstruktivni, jer danas bi i nama mnogo lakše bilo da imamo umjesto 3 privremeno zatvorena poglavlja, mnogo više zatvorenih poglavlja. A to znači kada sam bio opozicija, da sam navijao da idemo brže. Jer danas da smo u predvorju Evropske unije, govoreći iz naše prizme, iz naše vizure, uvažavajući sve ono što sam čuo
od strane predsjednika države kada govorimo o odnosima unutar same Evropske unije, ali sam uvijek neko ko gleda šta možemo da uradimo u našem dvorištu, ne da bi dobili neki štrik, već da bi nama usvajanjem tih vrijednosti bilo bolje. Zaključujem sa time da bi nama danas mnogo lakše bilo da pored svega šta imamo i kao naravno dijelom pozitivno nasleđe, imamo još pozitivniju sliku i da smo bliže Evropskoj uniji. Tako sam siguran i da je danas opoziciji u Crnoj Gori u interesu i da će tako postupati u narednom periodu. Ohrabrujući su ovi prvi mjeseci međusobnih odnosa i rada u samoj Skupštini Crne Gore, jer čini mi se da ćemo ići ka tome da svi razumijemo da treba, kao što sam rekao, da svi sebe ugradimo u te tekovine, jer to je neka najveća vrijednost koju mi treba zajedno da ostavimo onim generacijama koje će nas i u političkoj ravni naslijediti jednog dana. To mi je drago da čujem i gospodine Abazoviću, da li u stvari smatrate ovo što je gospodin Bečić rekao, da u stvari ta prošlost treba da ostane zaista iza nas, da stavimo negdje tačku, da se okrenemo budućnosti. Da li to znači da onda ne trebamo i da ne bi dobro bilo za Crnu Goru kao malu državu i malo društvo, da se bavimo revanšizmom i da jednostavno gledamo ljude bez obzira i na partiju i na nacionalnost i bilo šta drugo, da rade svoj posao ako su stručni i da im pripada mjesto koje treba? Apsolutno. Mislim da mi moramo da promijenimo javni diskurs. Mislim da je javni diskurs u Crnoj Gori pogrešan. Nažalost, on je plod i političkih dešavanja, jedne nagomilane frustracije, bilo sa jedne ili sa druge strane, i onda u javnom diskursu vrlo često su te teme koje nijesu toliko životno značajne, koje su istorijske, koje nisu beznačajne, niti ih treba podcenjivati, ali nisu vezane direktno za probleme sa kojima se susreće svakodnevno naš građanin. Mi moramo da promijenimo taj javni diskurs ako budemo željeli da idemo naprijed. Mi ne možemo stalno da imamo tu priču koja o permanentnoj ugroženosti države, o podsticanju nacionalizma, bilo sa jedne, bilo sa druge strane. Govoriti o ovome što ste vi rekli u revanšizmu u nekim kategorijama koji su loši, koji nisu primjereni demokratskim društvima. I ja zaista mislim da se to ne dešava. Zaista mislim da se to ne dešava. Reći ću vam jedan primjer koji je možda ličan, ali mislim da je slikovit. Drugi svoj radni dan u vladi odlučio sam da odem i da se javim svim ljudima koji su zaposleni u zgradu. Mislio sam da ih je mnogo više nego što ih ima. Zaista, to je bila moja neka percepcija. Mislio sam da tamo radi baš previše, ali nije to neki veliki broj. Ja sam se javio ljudima naravno, čistačice, čovjeka koji radi u obezbeđenje, ljude, arhivara, onoga koji fotografiše, svima na sva 4 sprata, i onda mi je par ljudi reklo da niko nikad nije došao da ih je pozdravio kad je stupio na dužnost. Ne znam, jer istina, 3 čovjeka su mi to rekli, nikad. Jedan je rekao da od 85. radi u različitim zgradama, ali da je zaposlen i da mu se to nije desilo. I ljudi na taj način, samo želim da kažem, ne želim da ni ovo kritika prema bilo kome koji je ranije bio, nego želim da kažem da je to jedan način da ljudi samo osjete da nema nikakvog osjećaja da će sada zbog toga što se sticajem okolnosti promijenila struktura, da će sada da se desi ne znam šta. Da li će biti nekih promjenama u stafu, da li će doći možda neki drugi ljudi, da li će biti nekih organizacionih rotacija, vjerovatno hoće. Ali da li neko treba da kaže da sada zbog toga što je novo rukovodstvo u Skupštini ili u vladi ili u bilo kojem ministarstvu, da su došli ljudi koji imaju neprijateljski odnos prema bilo kome koji je zaposlen i koji je obavljao svoje radne zadatke, ja zaista to na taj način ne osjećam. Čak razumijem i jedan dio kritike da možda treba biti malo radikalniji u tome. Ja nijesam pristalica toga. Mislim da nas je malo, ja to često kažem, malo nas je i sa mrtvima. Kad se svi prebrojimo, nas je malo, mi treba da pružimo ruku jedni drugima, da vidimo ko su ti ljudi u našem društvu koji najbolje mogu da obavljaju određene zadatke i da tim ljudima damo šansu. Bez ikakve percepcije da li se radi o nacionalnom backgroundu, religijskom, političkom ili nekom ličnom, seksualnom, bilo kako. Mislim da mi takve stvari ne treba da tretiramo. Ali da bi se to desilo, gospodine Kentera, potrebno je da promijenimo javni diskurs. Mi ne možemo u ovakvoj medijskoj kontaminaciji koja crta ljudima mete svakodnevno
i izaziva jednu opštu političku šizofreniju u cilju destabilizacije našeg društva. Samo zato što je neko izgubio poluge moći koje misli da je trajno trebao da zadrži, da očekujemo da će ljudi u mnogome da se ponašaju različito. Zato je moj apel prema svima, naročito vlada nosi najveću odgovornost prema tome, i javni poslenici nose najveću odgovornost, ali medijska zajednica nosi odgovornost. Da to zaista ne praktikujemo na taj način, da je logično da ljudi imaju određene preferencije i logično je da imaju svoje favorite i svoje interese, da je to sasvim logično, ali da to zaista ne gubimo iz vida u smislu da zemlju guramo u nekom pravcu u kojem ona ne može onda da odgovori zahtjevima građana. Jedna stvar koja je jako važna, a ticala se i ovog zaduženja koji se desio. Ja nisam nikakav ekonomski ekspert, iako čestitam mojim mlađim kolegama koji su uradili posao za koje je Ministarstvo finansija prethodno tvrdilo da se ne može završiti u tom kratkom roku. Pa zar mislite da bi Crna Gora dobila taj novac na tržištu tek tako da je emitovala destabilizaciju? Ja mislim da je to najveći uspjeh vlade. Ne mislim da je zaduženje bilo koga pojedinačno ili vlade uspjeh, da me pogrešno ne shvatite u tom segmentu. Ali da li vi, ako imate destabilizaciju i emitujete svađu političku, što se dešavalo ovdje permanentno i sa tim bojkotom parlamenta i tako dalje i sa mnogim stvarima, da li mislite da to povećava vaš državni ugled, pa samim tim i vašu percepciju ljudi koji možda trebaju da investiraju ili da pozajme novac u konkretnom smislu? I zbog toga je važno sve što se desilo od 30. do dana današnjeg što se desilo u Crnoj Gori. I ja to smatram velikim uspjehom, velikim kapitalom, nezavisnom, neko će se snaći, neko neće. Ovdje ima osjećaj da će se desi apokalipsa, to je ljudi iz regiona, ovdje su ambasadori, moji prijatelji iz regiona, pa vi ste imali u Bosni i Hercegovini situaciju i u Albaniji, na Kosovu, pa i u Srbiji, da nakon promjene u Crnoj Gori će da se desi neka apokalipsa. Kakva apokalipsa? Šta se to desilo? A da je negativno. Šta se to desilo? Drugo su preferencije, da li je neko mislio da treba neka druga kombinatorika, to je drugo. Šta? Nemojte, dajte da čitav region iskorači. On ne može da iskorači ako mu je diskurs pogrešno trasiran. Ako svaku stvar gledamo kulturološki, a ne politički. Kulturološki je razmišljanje da Albanci i Srbi ne mogu da sarađuju. To je kulturološko razmišljanje. Da Crnogorci i Srbi ne mogu da sarađuju. To je kulturološko nametnuto. To nije političko razmišljanje. Političko razmišljanje je drugo. I mi moramo da promijenimo diskurs, da kažemo ljudi, pa dozvolite da svi zajedno krenemo napred i da se takmičimo u dobru, da se u idejnoj ravni takmičimo isključivo u dobru. I taj koji je najbolji u tom dobru, neka radi posao za koji ga građani odrede ili za koje misli da je... Ja mislim da nakon svega ovoga što ste rekli da je upravo Crna Gora napravila prvi korak u regionu i pokazala upravo tim demokratskim kapacitetom koliko... I pokrenula točak. Pa neka bude i pokretanje čega god hoćete, ali da krene upravo region naprijed. Ali jedna stvar, imamo još 10 minuta. Imamo dosta pitanja od publike koja nas gleda širom svijeta ovdje. Kada govorimo samo o integracijama, ključ za Crnu Goru u ovom momentu je Evropska unija. Dosta se govori o inicijativi Mini Schengen. Neko gleda na to kao ubrzanje puta ka EU, drugi gledaju na to kao paralelan proces. Kako vas dvojica gledate na to? Predsjedniče Abazoviću. Ja ću se danas truditi, poštujući Ustav i činjenicu da vlada vodi unutrašnju i spoljnu politiku, da damo u granicama negdje dozvoljenog svoj osvrt upravo uz ponovnu afirmaciju onoga što je politika pomirenja u regionu. Ako moramo razjasniti konceptualno i do kraja o čemu se radi, jer ne bih rekao da u ovom trenutku postoji. Ako je to u funkciji jačanja regionalne saradnje i u funkciji europskog puta i članstva Crne Gore i drugih zemalja Zapadnog Balkana jednog dana u okviru Evropske unije, naravno da kao i brojni drugi mehanizmi regionalne saradnje uvijek su dobrodošli. Ali ako je to eventualno zamjena
za ono što je europski put ili ulazak Zapadnog Balkana u porodicu savremenih europskih naroda, onda to zaista je nešto što je diskutabilno i zahtijeva analizu sa više aspekata, jer ipak smo mi svi zajedno ulažemo napore da idemo europskim putem. Crna Gora je lider po broju otvorenih poglavlja, što raduje, ali nažalost sa druge strane imamo sporost u zatvaranju poglavlja, pa imamo samo, kao što sam rekao, privremeno zatvorena 3 poglavlja. I godišnji izvještaj o napretku ove godine smo razumjeli od naših evropskih partnera kao jednu prijateljsku poruku da stagnacija više nije opcija, da moramo ubrzati reformi, da moramo ubrzati evropski put i kao jednu mapu puta kojim bi trebala ići nova konstituisana vlast u Crnoj Gori. Kada govorimo o toj saradnji u regionu, moje često pitanje, postavljam ga i unutra i kada sam u mogućnosti u nekim međunarodnim forumima i kolegama, našim susjedima. Šta mi imamo od politike svađa, podjela, netrpeljivosti, neuvažavanja, nepoštovanja, postavljanja prepreka jedni drugima? Nemamo ništa. Gubimo svi zajedno. Šta imamo od politike saradnje, uvažavanja, poštovanja, protoka robe, ljudi, kapitala, ekonomske saradnje? Imamo svi koristi i benefite. Pa zar nije jasno kojim putem treba ići? I zaključujem sa ohrabrujućim porukama sa samita u okviru Berlinskog procesa koji je bio prije par nedelja i sa 2 deklaracije koje su potpisane, deklaracije o zajedničkom regionalnom tržištu i deklaracije o zelenoj agendi Zapadnog Balkana, jer nadam se da je to ponovo podsticaj ovoj politici, pozitivnoj pomirenja, negdje pomoći u integracionim procesima koju vidim i koju se trudim na svakom koraku i na svakom mjestu da afirmišem. Gospodin Abazović. Dobro, jeste malo škakljiva tema i vjerovatno... Pa ovdje su da razgovaramo. Naravno, da nije tako, onda bi bilo... Bilo bi lagano. Svi odgovori bi bili lagani. Ja sam isto pobornik ove ideje da nama ne trebaju nikakve zamjene. Nama, Crnoj Gori odgovara samo članstvo u Evropskoj uniji. To je jedno. Međutim, regionalna saradnja mora biti, ona je bila i u prethodnom periodu, ja to moram da pohvalim, mora da bude jedan od osnovnih prioriteta spoljne politike. Bez regionalne saradnje mi ne možemo da imamo unutrašnju stabilnost. Jednostavno, mi smo tako satkana zemlja. Drugo, mi smo država koja 25% GDP-a do sada emitira iz turizma. Mi moramo da povećamo mobilnost. Ako mini Schengen znači povećavanje ukupne mobilnosti, on ugrožava, sigurno ide više u favor zemalja koji su proizvođači. A mi to nismo. Ali mobilnost, bilo kakva mobilnost u regionu je nešto što je, čini mi se, mnogo važno za našu državu. Jedan od fenomena, jedan od aspekata za koje ja smatram zašto kod nas možda nije bilo toliko izraženog nacionalizma za razliku od drugih zemalja je i taj što su ljudi vrlo lako dolazili i provodili vrijeme ovdje. Razumijete? I vi kad imate veću mobilnost, ja mislim da bi ulaganje u infrastrukturu značajno olakšalo ove teme o kojima je i cijenjeni gospodin Bečić pričao vezano za ukupno pomirenje. Ljudi moraju da se upoznaju jedni sa drugima, moraju da imaju kontakt, moraju da rade biznis da bi shvatili da sa druge strane nema nikakvog neprijateljstva, nema nikakve prijetnje, nema nikakve zle namjere. Sada, procjene političke, da li treba biti u nekoj grupaciji koja jeste na neki način predvorje Evropske unije i zamjena za neizvršavanje zadataka koje ovaj region definitivno je očekivao da će završiti u bržem vremenskom periodu, a sada će ipak morati da sačeka. Što najviše zbog unutrašnjih stvari, ali djelimično i zbog politike Evropske unije koja je također promenljiva, treba procijeniti. Bilo kakva inicijativa regionalne saradnje, ja sam a priori za, govorim svoj lični stav, ja sam a priori za, naravno uz poštovanje nekih standarda koji ne bi ugrozili, da tako kažem, niti našu ekonomiju, niti bi bilo kako mogli da izazovu neki eksterni šok, da nekim eksternim šokom izazivaju nešto što bi možda vodilo u nekoj destabilizaciji. Ali mislim da
vlada treba da vodi onu politiku otvorenih vrata, ne prema NVO, nego politiku otvorenih vrata prema svim zemljama. Prema svim zemljama, dakle, ne možemo sebi da dozvolimo ni luksuz, ni da se samo koncentrišemo na neka tržišta i tako dalje. Međutim, jačanje institucija sistema, boljom sprovedbom zakona, boljom kontrolom, boljim monitoringom, mi moramo da otvorimo prostor za investicije sa onih adresa koji definitivno, sa kojima želimo da dijelimo vrijednosti u buduće. Ovo ne znači da protiv bilo koga imamo neprijateljski odnos, ali naš stav je jasan. Mi Crnu Goru vidimo kao dio zapadne civilizacije. I to nije neprijateljstvo prema bilo kome, nego jednostavno naša interna, suverena odluka da svoju budućnost percipiramo na način na koji mislimo da je najbolji za naše građane. Hvala. Ako se slažete, par pitanja koja nam stižu live. Kaže, pitanje sa YouTube-a za gospodina Bečića i gospodina Abazovića. Veliki broj građana strahuje da Crna Gora klizi ka klerikalizmu od dolaska nove vlasti. Kako ovo komentarišete? Biću vrlo kratak, čini mi se da sam mnogo govorio o tome i u dosadašnjem izlaganju. Rekao sam vam da sam protiv bilo kojeg oblike ili vrste, kako ja nazivam, desničarenja. Znači, ne može budućnost, ali tu da ne uzimamo samo u obzir jednu stranu ili jednu vrstu. Da uzmemo u obzir sve ono što imamo prilike da vidimo i u našem društvenom političkom spektru. Ne može se dobro, bilo koje dobro, graditi na negaciji drugog. I to konačno moramo svi da shvatimo i da edukujemo društvo u tom pravcu. Ja često tu pominjem jednu divnu rečenicu francuskog predsjednika Macrona, čini mi se iz prošle godine, koji je rekao da je nacionalizam suprotno od patriotizma, da je nacionalizam izdaja patriotizma. Zato ja smatram da mi treba zaista da gradimo ovaj naš patriotizam crnogorski na način da ljudi razumiju da su patriote ako ne otimaju, ako ne kradu, ako su lojalni državi, ako služe Crnoj Gori, ako daju dio sebe za opšte dobro, a ne gledaju kako kroz opšte dobro prečicom da dođu do nekog prvo ličnog interesa. Tako da mislim da je to negdje naš zajednički zadatak, da ne možemo adresirati sad krivicu jednom, ali moramo slati ovakve poruke. Ja sam u politiku ušao, mislim da ljudi sada sve više to shvataju i razumiju, zato što istinski vjerujem u pomirenje i zato što sam siguran i da građani i da buduće generacije i u Crnoj Gori i u regionu, obični ljudi, žele pomirenje. Jer im je dosta svega onoga što su podjele i svjesni su posljedica tih podjela. Jer u tim podjelama su gubili svi oni koji su gledali, bez obzira za koga su navijali. Gubio je običan narod. To je poruka za budućnost. I ja vjerujem da smo svi svjesni, da smo je izvukli i da ćemo u ovom pravcu dalje graditi našu zajedničku budućnost. Da li, pošto ima gospodin Abazović za vas još jedno pitanje, možda da i njega, pa onda možete zajedno oba. Novinarka Una Hajdari, gospodine Abazović, u prethodnim danima je izašao dokument gde pored imena Kosova stoji Asterix, što je praksa zemalja koje nisu priznale Kosovo. Balkanska publika nije uverena da se radi o grešci. Da li je ovo znak da će srpski nacionalistički elementi biti prisutni u odlukama vaše vlade? Balkanska publika nije ni bila uvjerena da može doći do promjene u Crnoj Gori. Ko uvjeri balkansku publiku u nešto, taj bi sigurno dobio neku veliku nagradu. Dakle, bila je tehnička greška, to je zvanični stav ministarstva. Meni je žao što se to desilo, ali ja ostajem pri stavu koji smo mi na vladi tresirali, koji je proizišao iz zajedničkog sporazuma 3 lidera, da ni oko tog pitanja nema nikakvih izmjena. Mislim da je to konstatovalo i Ministarstvo vanjskih poslova Kosova, zvanično, tako da nema nikakvih problema. Nadam se da se takve greške neće ponavljati. S tim što, ne želeći da branim bilo koga, niti bilo koga od kolega, znate kako, mi smo ušli u administraciju gdje jedan značajan dio, da ne kažem ogroman dio ljudi, nas smatra političkim protivnicima.
Nisam siguran da li baš neko od administracije namjerno ne želi da baci neku lošu sjenku na vladu. To će biti obaveza svih ministara da drže pod kontrolom, nije lako, svi su novi u poslu, negdje ima više službenika, negdje manje, ali što se tiče odnosa prema Kosovu, mislim da u ovom trenutku trebaju da budu sve strane relaksirane. Pominjali smo dobrosusjedsku saradnju, ne treba ništa da otvaramo od pitanja koji mogu na neki način da to remete i treba da gledamo kako da stvari realizujemo u nekom pozitivnom pravcu. To će biti, to je ideja vlade i ostajemo privrženi tome. Žao mi je što se to desi. Greške se dešavaju. Pa ćemo, to je. Gledati na budućnost, kao što ste rekli. Za sam kraj, gospodin Đukanović je poslao neke vrlo pozitivne poruke vezano za saradnju sa budućom vladom, zakonodavnom vlašću, u smislu spoljne politike i svega ostalog. Kako vi gledate na to pitanje i za jednog i za drugog i da li vidite, da li je i kod vas prisutna ta doza optimizma u smislu te kvalitetne, konstruktivne saradnje koja može zaista doprinijeti dobro Crnoj Gori? Hajde da krenem, iako je naravno zaključak, ali da zaključak krenem od podsjećanja da je izborni dan i postizborni period u Crnoj Gori obilježen na jedan, slobodan sam reći, proevropski način. Znači miran, demokratski, otmen, pristojan, civilizovan. I to je po meni iznad očekivanja mnogih činilaca i unutra i van Crne Gore. I to je, da budemo do kraja korektni i jasni, zasluga i vlasti i opozicije. I to je u konačno potvrda zrelosti našeg društva i jedna ohrabrujuća poruka za budućnost. Naravno, ovaj početak i ovih nekoliko mjeseci, ja sam evo nekih 3 mjeseca na funkciji predsjednika Skupštine, su i s te prizme potpuno ohrabrujući. Imamo jednu sasvim korektnu kohabitaciju, poštujući sve ono što su naše ustavne nadležnosti i ovlašćenja, svjesni odgovornosti institucija koje predstavljamo i potrebe da treba da sarađujemo na bazi ustavnih ovlašćenja u interesu svih građana. I zaključit ću sa onim što je osvrt na parlamentarni život i same odnose u parlamentu. Vi znate da mi tu imamo brojne izazove, da imamo jedan potpuno nov moment, čini mi se eksperimentalnog karaktera i za evropske okvire. Danas u crnogorskom parlamentu 97% poslanika nema partijske kolege ili predstavnike u samoj vladi. U budućim strukturama radnih tijela, skupštini i odbora nećete imati nikad veći broj predsjednika iz različitih političkih partija koji će biti na čelu tih odbora. Vidite i ovih dana da brojni akti u proceduru Skupštine su ušli zajedničkim potpisom šefova klubova poslanika vlasti i opozicije, a jučer smo imali zajedničko obraćanje šefova klubova poslanika vlasti i opozicije ka vladi sa željom da se dobiju određena dokumenta, čime se jača kontrolna i nadzorna funkcija. To su, čini mi se, ohrabrujući momenti koji govore o jačanju uloge parlamenta, kontrolne i nadzorne funkcije, jer nas čekaju u nastupajućoj godini 2 velika izazova. To nisu samo naše želje, to su očekivanje evropskih partnera. A to je sveobuhvatna reforma izbornog zakonodavstva i deblokada VD stanja u oblasti pravosuđa. To znači da će biti potrebno da dođemo do rješenja, opet ćemo pokušati, jer će do kraja godine, nadam se, biti formiran odbor za sveobuhvatnu reformu izbornog zakonodavstva, kako bi krenuo da radi početkom naredne godine, da dođemo do rješenja i da u konačnom vratimo to u potpunosti povjerenje u izborni proces, kako bi sve buduće izborne utakmice bili samo zaista praznici demokratije, jedan uobičajen dan za sve građane Crne Gore, a sa druge strane da dijalogom i reformama oblasti pravosuđa dođemo do nesporno moralnih i stručnih pojedinaca, zajedno vlast i opozicija, kako bi stvorili neophodne pretpostavke za odlučnu borbu protiv organizovanog kriminala i korupcije, jer to jeste utakmica koju Crna Gora ne smije da izgubi. To je utakmica koju Crna Gora mora da dobije u interesu svih njenih građana, kako god se izjašnjavali i kome god pripadali. I zaključujem, u tom pravcu i očekujem zaista saradnju, dogovor, dijalog, razgovore vlasti i opozicije, ono što sam rekao u ranijem dijelu ovog zaista lijepog razgovora koji vodimo, a to je da i vlast i opozicija shvate da postoje teme, postoje pitanja koja su iznad partijskih interesa.
pitanje koja su ne samo naše evropske obaveze, već nešto što je naš zajednički interes. I vjerujem da ćemo na taj način raditi i tu ćemo biti svi na testu evropske iskrenosti i posvećenosti evropskim integracijama. Ja vjerujem, nadam se, mislim da su ovo dobri početci, da stvaramo zdrave temelje unutar Skupštine u odnosima vlasti i opozicije, da te izazove riješimo na uspješan način i da damo onaj impuls evropskom putu zajedno koji je potreban. Zahvaljujem. Gospodin Abazović, Vrlo kratko, dakle, dok god se svi budemo držali svojih ustavnih ovlašćenja, neće biti nikakvih problema. S tim što postoje mehanizmi da ukoliko neko bude htio da izađe van toga, da jednostavno bude sankcionisan. Do sada nije bilo nikakvih problema, ta kohabitacija je funkcionisala, ali do sad nismo ni imali vladu. Mislim, imamo je samo zadnjih 5 radnih dana. Vlada je odlučna da se obračuna protiv korupcije na visokom nivou i da pokrene snažnu borbu protiv organizovanog kriminala. I dokle bude funkcionisala u svojim kapacitetima, ni jedan funkcioner, počevši od predsjednika države, neće biti izuzet. Da li će za to postojati politička podrška ili ne, ne znam, ali to je naša agenda. To je jedini način kako mi možemo da uozbiljimo svaku instituciju Crne Gore. Svaki funkcioner mora da bude odgovoran za ono što je radio, za ono što radi i za ono što će raditi. To je poruka, dok se svi budu držali u okviru zakona, mislim da neće biti problema, demonstriramo jednu dobru saradnju i ovo što je kolega Bečić rekao, što je istina, da je ovo jedan eksperiment, ovo je najbolji eksperiment, ovo je najbolji način da se tranzicija u Crnoj Gori završi. Ja to odgovorno tvrdim s moje perspektive. Dakle, najbolji način je bio da se vlada oslobodi balasta svih stranaka, da se oslobodi i lidera, da se oslobodi i političara, makar u jednom dijelu da promoviše jedan drugi koncept, da se pripremi, da se novi izbori pripreme na mnogo bolji način nego što je to sada slučaj. Navijam da Crna Gora dobije otvorene liste kao što imaju brojne zemlje Evropske unije, da na nekim izborima, kada god oni budu bili, ili za 2 ili za 4 godine, to bude, kao što je kolega Bečić rekao, bude praznik demokratije, tek onda ćemo moći da govorimo o stvarnim ovim političkim vladama karakterističnim za ogromnu većinu ove zemalja svijeta. U zemlji u kojoj se nikad u istoriji nije promijenila vlast, odgovorno tvrdim, model koji je izabran je najbolji.